Zaštitniku građana Saši Jankoviću dodeljen je nacionalni orden Francuske za zasluge u rangu viteza. Janković je prema rečima francuske ambasadorke Christine Moreau značajno doprineo da se napreduje u oblasti poštovanja ljudskih prava i osnovnih sloboda, pravne države i transparentnosti rada javnih vlasti u Srbiji. Iznad nas je samo Bog, rekao je nedavno jedan predstavnik vlasti u našem parlamentu. Glas ove institucije budi i budit će svakog iz takve vrste opasnog sna. Saša Janković čini to već 8 godina. Budi državu i podsjeća je na njene obaveze. Štiteći prava građana, uspeva da ostane nezavistan od države koja ga je i postavila. Na sve što jeste, od danas je i vitez. Gospodine Jankoviću, vaš zadatak kao i zadatak vaših kolega u Evropi i svetu iziskuje retke vrline. Principijelnost, nezavisnost i nepristrasnost, borbenost, a ponekad i hrabrost. Čini mi se da su vama, gospodine Jankoviću, one jednoglasno priznate i u Srbiji i van nje. S obzirom na to da se kaže da je čovjek najveće blago, vi ste čovjek koji predstavlja blago te institucije. Za francusku vitez, za srpske vlasti, izdajnik. Tu titulu dobio je pošto je objavio dokumenta koja vlasti ne idu u korist. Mnogi ne ćute i ne treba da ćute. Još jedno, ćutanje nije pomoć bilo čemu. O problemima treba pričati, na probleme treba ukazivati. Različita viđenja naše stvarnosti su prednost, a ne opasnost. Ja sam siguran da Srbija ima iz čega da crpi svoju snagu, to pokazuje i ovaj skup. Ovo je, kaže Janković, orden hiljadama onih koji su mu se proteklih godina obraćali za pomoć i koji su, kako kaže, omogućili da institucija ombudsmana opstane, a ne postane samo fikus demokratije. Maja Nikolić, N1, Beograd.